Predstavnici ambasade Austrije u Beogradu, zamenica ambasadora Sabine Kreuzer-Bruner i ataše pri Ministarstvu poljoprivrede, šumarstva i zaštite životne sredine Kristijan Bravec boravili su juče u Majdanpeku. Oni su sa predsednicima opština Majdanpek, Kladovo, Knjaževac i Sokobanja dogovorili saradnju pre svega u oblasti energije i turizma. Na sastanku se čulo da je svim opštinama pomoć potrebna već prilikom izrade projektno-tehničke dokumentacije za rekonstrukciju toplana, jer je želja da se sa uglja i mazuta pređe na biomasu i drvenu sečku. Kontakt Austrijske ambasade i četiri opštine Istočne Srbije uspostavila je Regionalna agencija za razvoj Istočne Srbije. Povodom izbora za članove Saveta mesnih zajednica na teritoriji grada Zaječara, koji će biti održani 18. marta, iz gradske uprave obaveštavaju građane da mogu izvršiti uvid u birački spisak i tražiti upis, brisanje, izmenu, dopunu ili ispravku biračkog spiska koji je izložen u zgradi Skupštine grada Zaječara u kancelariji broj 60 svakog radnog dana od 7.30 do 15.30. Birački spisak biće zaključen 2. marta u ponoć. U okviru redovnih aktivnosti predškolska ustanova Marija Munćan iz Majdanpeka tokom godine obilazi osnovne škole, pa je danas bila gost škole 12. septembar, gde se 40 budućih prvaka upoznalo sa učiteljicom, a nakon toga i sa projektnim timom Zaštitnici Đerdapa. Oni su mališanima na kreativan način i uz interaktivnu radionicu približili temu njihovog projekta koji se tiče zaštite sova u Nacionalnom parku Đerdap. Na samom kraju ove posete predškolci su dobili poklone u znaku sova za uspomenu. U galeriji Zaječarskog Radulbegovog konaka večeras će biti priređeno poetsko veče posvećeno Svetom Savi. Program su zajednički osmislili učenici i profesori Ekonomsko-trgovinske škole i Osnovne škole Ljubica Radosavljević Nada, a učestvovaće recitatori i hor srednjih stručnih škola. Početak je u 19 sati. U subotu 27. januara u 13 sati u galeriji Zavičajnog muzeja Knjaževac biće otvoren 27. dečiji likovni salon Sveti Sava. U programu otvaranja ove tradicionalne izložbe koja afirmiše dečije likovno stvaralaštvo učestvuju učenici Knjaževačke gimnazije, besednik je Katarina Đurić, profesorka srpskog jezika i književnosti, a kolačar je porodica Denković. Tom prilikom biće uručene nagrade za najbolje dečije likovne radove i najlepše slavske kolače. Rukometašice Zaječara večeras igraju u Boru sa istoimenom ekipom utakmicu četvrtfinala Kupa Istok. Meč u Borskoj hali sportova počinje u 19 sati. U Zaječaru danas oblačno i suvo, duva slab jugozapadni vetar, dnevni maksimum 1 stepen iznad nule. Prema prognozima Majdanpečana očekuje tmurno, prohladno i maglovito vreme. Vetar slab, krajem dana i tokom večeri u pojačanju, temperatura slična kao u Zaječaru. U celoj istočnoj Srbiji tmurno, prohladno, maglovito, vetar slab jugoistočni, krajem dana i tokom večeri u oblasti Homolja u pojačanju. Maksimalna dnevna temperatura od 0 do 2 stepena.